Kod Jajca ovih dana ponovo su se suočili sa ljudima koji su im pobili porodice, osuđenim ratnim zločincima Mirkom Mile Pekeza i Mirkom Špire Pekeza koji su pušteni iz zatvora. Mještani tvrde da su na slobodi i osobe koje nikada nisu procesuirane za zločine koje su počinile. Zbog toga traže zaštitu državnih pravosudnih institucija. U ovom mjestu tokom proteklog rata ubijeno je 100 osoba. Mirko Mile Pekez, Milorad Savić i Mirko Špire Pekez, osuđeni ratni zločinci, koji su u mjestima Jezero, Ljovići i Čerkazovići kod Jajca 10. septembra 1992. godine ubili 23 Bošnjaka, nedavno su pušteni na prijevremenu slobodu. Njihov povratak uzbunjuje povratnike. Da problem bude i veći, mještani su, kako tvrde, od istih tih ljudi svakodnevno izloženi provokacijama. Da bi jedan od njih nedavno dječaku jednom rekao: gdje ti je tata da se malo poigramo rata? A to se radi o djetetu iz koje porodice su stradala 2 člana. Ne znam više šta da radim. I molio bi tužilaštvo, sudstvo da nam pomognu. Osobe koje su mještani Jezera označili kao provokatore nisu željele pred kamere. U neformalnom razgovoru kažu da to nije tačno. Zaštitu prava na život i dostojanstveno tugovanje za ubijenom djecom, ženama i starcima mještani Jezera traže od vlasti. Mnogi nisu procesuirani koji su radili ratni zločin, zatim nisu pronađena tijela i naravno nije bila kazna za one koji su to uradili. Porodice onih koji su ubijeni ne traže osvetu, traže pravdu. Danas ti isti ljudi ovdje slobodno hodaju, šetaju i to je zastrašujuće. Dakle, ne mogu sasvim sigurno ja u potpunosti reći kako se oni osjećaju, ali mogu pretpostaviti i siguran sam da im nije lako. Na području Jezera tokom posljednjeg rata ubijeno je oko 100 civila. U državnom tužilaštvu nam je potvrđeno da istraga ovih zločinima u toku, te da još prikupljaju dokaze protiv počinitelja zločina. Mještani upozoravaju da su osobe koje su počinile zločine poznate i da se nalaze u Bosni i Hercegovini.